U Srbiji će danas biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i nestabilno, a mestimično se očekuje kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab umeren, ujutru i pre podne zapadni i severozapadni. Od sredine dana uskretano nju na južni i jugoistočni, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura od 10 do 16 stepeni, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. U Beogradu promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa se sredinom dana i posle podne očekuje kratkotrajna kiša i lokalni pljusak sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, ujutru i pre podne zapadni i severozapadni, posle podne u skretanju na jugozapadni. Najniža temperatura 16, a najviša 27 u Beogradu. Prema izgledima za narednih 7 dana u Srbiji će biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa će ponovo biti uslova za pljuskove sa grmljavinom u svim regionima. Najviša temperatura do kraja maja u većini mesta od 24 do 28 stepeni, a početkom juna u porastu od 27 na severozapadu do 30 stepeni na jugoistoku Srbije.